Mi nastavljamo ipak dalje sa programom i u nastavku govorimo o tome kako posluje elektroprivreda Crne Gore, a naš gost tim povodom je gospodin Milutin Đukanović, predsjednik odbora direktora pomenute kompanije. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, pozdrav za vas i vaše gledalce i hvala na pozivu. Evo, prvo pitanje upravo neka bude i to kako trenutno posluje elektroprivreda i koji faktori primarno utiču na rezultat poslovanja. Pa ja se često nasmijem kad nas pitaju 30. na kraju tog trećeg kvartala posle septembra kako posluje elektroprivreda. Elektroprivreda je prvih 9 mjeseci završila sa minusom od blizu 20 miliona evra, ali moram da se ispravim da je to već više od pola tog minusa je ispeglano u oktobru, jer smo u oktobru ostvarili suficit u trgovini električnom energijom, odnosno uvoz-izvoz, preko 15 miliona evra. I zato je malo, kad saopštavamo rezultate na 39. to su zvanični podaci, malo je to za elektroprivredu, neću da kažem, neprijatno, ali to nijesu relevantni podaci, jer mi izlazimo iz sezone suše, to su taj drugi i treći kvartal, kada imamo lošu hidrologiju, pogotovo je to bilo istaknuto u ovoj godini, ali kažem, mi smo već u oktobru ostvarili suficit u trgovini električnom energijom od preko 15 miliona evra. U prethodnim godinama, novembar i decembar, su uvijek bili bolji od oktobra, prema tome nema problema, elektroprivreda pozitivno će poslovati i ovu poslovnu godinu će završiti sa pozitivnim rezultatom. Jedan samo primjer. Mi smo 22. koja je bila hidrološki slična, također sušna godina, prvih 9 mjeseci imali poslovni rezultat minus 90 miliona. A poslovnu godinu smo završili pozitivno. E sad kažem, ako smo imali na 39. minus 20 miliona, mi smo skoro taj minus već sanirali kroz oktobar, a hidrologija će bolja biti i u novembru, i u decembru, i januaru, i februaru. Sad ide taj period 6 mjeseci kada je hidrološka situacija mnogo bolja i kroz ovu priču vi vidite šta trenutno utiče najviše na poslovanje elektroprivrede, najviše utiču te hidrološke prilike. Dakle, očekujete da ćete pozitivno završiti ovu godinu kada govorimo o poslovanju? Gledajući, analizirajući sve prethodne godine, mi smo maltene u oktobru sanirali taj minus iz septembra, a novembar i decembar, samo neka se ponovi, neka budu kao oktobara, uvijek su bili bolji što se hidrologije tiče i elektroprivreda će imati dobar poslovni rezultat. E sad, ono što vjerujem da znate da nas sve zanima i o čemu se govori u javnosti, hoće li doći do poskupljenja struje? Pa, moram da istaknem u prethodnom periodu da se zaista elektroprivreda ponašala vrlo odgovorno. Evo, od kad sam načelo elektroprivrede, to je više od 3,5 godine, nije bilo poskupljenja električne energije. Jedina smo zemlja, mislim, u Evropi. Pogledajte 2000, na primjer, 20. odnos prosječne plate i prosječnog računa. Prosječna plata je bila tada 500 evra, a prosječan račun 30. A danas je prosječna plata, evo ova oktobarska, će biti 1000 evra, a prosječan račun je 32 evra. I mislim da je elektroprivreda u značajnoj mjeri doprinijela da inflacija ne bude veća. Što se tiče narednog perioda i za cijenu električne energije iduće godine, mi imamo jedan problem, nije problem, ali radi se ekološka rekonstrukcija, iduće godine ćemo imati zastoj termoelektrane Pljevlja. Također moramo da izmještamo rijeku Čehotinu da bi mogli da nastavimo s eksploatacijom uglja. Sve ono ostavilo se što se nije radilo prethodnih 30 godina, izgleda ostavilo se ovoj našoj generaciji. I mi ćemo vrlo pažljivo i vrlo odgovorno se odnijeti prema toj politici cijena električne energije i analiziramo sve mogućnosti. Također, ali mogu sad ovdje da kažem da najveći broj građana neće osjetiti, ako dođe, kažem po znacima navoda, ako dođe eventualno do poskupljenja cijena električne energije, to najveći broj građana neće osjetiti. Ostavljate li to kao neku posljednju opciju što se tiče poskupljenja? Pa evo, kažem vam koliko se trudimo
da nemamo tu ekološku rekonstrukciju. Ta naša ekološka rekonstrukcija da košta 80 miliona evra. Naš je također, osim ekološke rekonstrukcije, neće raditi termoelektrana. Mi moramo da uvezemo električne energije u vrijednosti 60-70 miliona evra. Također imamo neke probleme nastale u prošlosti. Mi dajemo ogroman novac za otkup električne energije kod povlaštenih proizvođača. Mi njima moramo tu električnu energiju, to je radila vlada Mila Đukanovića i Duška Markovića. Mi moramo tu, tim povlaštenim proizvođačima da plaćamo energiju 120 evra po megavat satu, a tu istu energiju građanima prodajemo po 43 evra. I kažem, tu su i ova ekološka dopis energetske zajednice iz 2016. godine koji je upozorio tada elektroprivredu da termoelektrana ovakva kakva je ne smije da radi više od 20.000 sati u periodu 6 godina. A za vrijeme DPS-a to je iskorišćeno za 2 godine. I mislim, takav neodgovoran odnos, ali borimo se i bit će dobro i vodimo računa o interesima građana što se tiče poskupljenja. Pažljivo analiziramo zajedno sa ministarstvom i uradit ćemo sve da se, ako dođe do poskupljenja, da to osjeti što manji broj građana. A kako? Na koji način? Pa postoje razni sistemi, takozvane blok tarife sa politikom popusta. Vidjeli ste kako smo imali politiku popusta, ako se neka komponenta u tom računu, jer čitavi račun za električnu energiju, nije to sve elektroprivredno. Tu imamo i CEDIS, jasno, pa imamo CGS, pa imamo ove obnovljive izvore i to. Više elemenata utiče na formiranje tog računa, ali generalno, ovi valjda su se građani uvjerili u ove 3,5 godine da je elektroprivreda se veoma odgovorno odnosila i ne treba sumnjati da će i dalje da se vrlo odgovorno odnosi prema građanima, jer u krajnje vlasnici elektroprivrede su isti i ti građani. Jasno. Za 19. novembar, ukoliko se ne varam, zakazana je vanredna skupština akcionara. Šta će biti na dnevnom redu? Pa to je protokolarna skupština, tada se bira revizor koji treba da provjerava poslovanje elektroprivrede i ostalih subjekata u EPCG grupi. I to je čisto formalne prirode. Dobro, eto, malo da govorimo i o projektima, koji su to najvažniji projekti koje je elektroprivreda sprovela. Pa ja bih želio to da pročitam, jer da nešto ne bih preskočio, ali ovo su projekti koji su vrlo aktuelni, neki su već u fazi razvoja. Mi smo završili projekat 3000 plus i 500 plus. Mi smo i došli smo skoro do pola realizacije projekta 5000 plus. Mi smo na preko 6000 krovova instalirali preko 60 megawatt pikova solarnih elektrana. To je bila misaona imenica. Od perioda 1982. do 2022. godine elektroprivreda gotovo nije ni jedan kilovat novog izvora električne energije napravila. Mi smo napravili, znači, 60 megavati, evo, za period manje od 2 godine. Također, vrlo aktuelni su projekti. Želim da pročitam. Mi radimo, nabavio sam ekološku rekonstrukciju koja će da nas košta koliko toliko. Koliko će da nas košta. Vjetroelektrana Gvozd. Ovoga mjeseca će biti postavljen kamen temeljac za izgradnju vjetroparka Gvozd snage 54 MW i to je projekat koji finansira Evropska banka za obnovu i razvoj vrijedan 82 miliona eura. Znači, također, u novembru mjesecu će biti raspisan konkurs za izvođenje, za ugradnju 8. agregata snage 58,5 megavati i to finansira KfW banka i vrijednost tog projekta je 40 miliona eura. To su, evo, 100 megavati i to nema dileme. To se došlo u fazu kad je izvjesno završetak radova. Želim da napomenem da očekujemo vjetropark Voz da proradi do kraja iduće godine. Za 8. agregat to će biti nešto kasnije, ali i također smo pokrenuli projekat koji vrijedi 30 miliona evra, valorizacija voda Nikšićkog polja. Kad se radi ovaj 8. agregat, mi imamo u jednom dijelu Gornjega polja značajne poplave i te. Mi planiramo da napravimo sistem, zato ga zovemo valorizacija voda Nikšićkog polja, da taj poplavni talas
iz rijeke Zete prevedemo u Krupac, našu akumulaciju Krupačko jezero, a onda da spojimo, jer je Slano jezero značajno većeg kapaciteta od Krupca, da spojimo ta dva jezera. To je taj Nikšićki san, spajanje Krupca i Slano, koji traje 50 godina. Izvjesno je da će se realizovati, ali idemo sad s ovim projektima koji su već aktuelni. Mi smo već, kažem, postavili 60 megavati na krovovima, 3000 je bilo 30 megavati, 5000 plus je 70 megavati, znači došli smo zbirno do 60. Nema dileme da ćemo do sredine iduće godine završiti projekat 5000 plus, čija je vrijednost 35 miliona evra. Također radimo i ove manje projekte, solarne elektrane od nekoliko megavati na našim branama. Evo danas kad ulazite u Nikšić, pogledajte sa lijeve strane, malte ne, tamo će biti jedna solarna elektrana čija je dužina te elektrane gotovo 2 km. Pokrećemo također radove na solarnim elektranama na Kapinom polju. Tu imamo mogućnost instalacije tih elektrana od 50 MW, to je ponovo oko 30 miliona evra. Solarna elektrana Krupac, koja dobili smo urbanističko-tehničke uslove, znači i za ove dijelove solarne elektrane Kapino polje, za neke dijelove smo dobili veće urbanističko-tehničke uslove. Solarna elektrana Krupac 42 MW i to je, računamo, po jedno 600.000 evra, 1 MW sa svim radovima, to je gotovo 25 miliona. Do kraja ove nedelje očekujemo izradu idejno-tehničkog rješenja za solarnu elektranu Štedin o 100 MW. Također podnijeli smo zahtjev za dobijanje UTE uslova u mjesnoj zajednici Odvrnići, takozvano Pac polje. Također očekujemo u novembru da raspišemo javni poziv, jer ovo što radimo sa solarima, to je izuzetno dobro. I solarna energija je pobjednik zelene tranzicije. Ali sa solarnom energijom mora da se upravlja. Tada čitava Evropa ima, kad je sunce, dovoljne energije. Zato smo pokrenuli projekat od 250 do 300 megawatt sati baterijskih sistema. Mi imamo izvanredne potencijale da izvršimo priključenje tih baterijskih sistema. Zbog čega? Danas u 12 sati, na primjer, je cijena električne energije na berzama dešavalo se da bude 10 evra. Ali ista ta energija u 21 čas gotovo 1000 evra. Evo što ćemo skladištiti značajnu količinu električne energije i moći da upravljamo, da vršimo balansiranje, moćemo i tekako benefite velike da ostvarimo u trgovini električnom energijom. Ti baterijski sistemi, sad hoću da kažem koliko je značajno što smo kupili Željezaru, tamo imamo izvanredan energetski potencijal za priključenje solarnih elektrana i nisam to naveo, mi smo u Željezari već postavili konstrukcije za izgradnju 10 MW novih izvora električne energije, postavili smo solarne panele za 4 MW, također pokrećemo, evo da ne zaboravim, i projekat Sunčani grad. Samo ovih desetak projekata, to je vrijednost preko 550 miliona evra. Razvoj solarne industrije je velika šansa, ne samo za Elektroprivredu, za čitavu Crnu Goru. Ja ovu priliku želim da pohvalim i zaposlene u Elektroprivredi i u Željezari. Ovladali smo tehnologijama pravljenja konstrukcija za solarne elektrane na zemlji. Prva analiza je pokazivala, na primjer, da bi pravili te solarne elektrane da treba utrošiti gotovo 100 tona čelika. Međutim, racionalnim odnosom angažovanja stručnjaka mi smo došli da je potrebno 30-31 tona. Možemo da zaposlimo sve radnike iz Željezare. Također, naša firma Solar Gradnja, za koju smo ubijeđeni da će biti jedna od najboljih firma u Crnoj Gori, nije lako postaviti solarne elektrane na 6000 krovova i preko 60 MW pikova. To vam je preko 60 hektara. A da, pošto naš narod sporo dobro razumije, to je kao 100 fudbalskih igrališta. A svakog dana to povećavamo. Osvojili smo, znači, tu tehnologiju postavljanja solarnih elektrana na zemljanim površinama i kaže i radnici Željezara imat će puno posla. Radnici Solar Gradnje
ja mislim da će oni biti zadovoljni da malo sa krova pređu i na zemlju i to će biti za njih izazov jer postaje zaista jedna specijalistička firma koja će, je sposobna da pravi solarne elektrane na svim površinama. Ja sam upravo htjela i da vas pitam kakva je budućnost željezare i solar gradnje. Evo, dobrim dijelom pa ste ja sam, odgovorili. Ja sam iskoristio, sve je to povezano. Tako. I kažemo, jedan projekat vuče druge. Mi, naše je da obezbijedimo površine, da završimo papirologiju. Željezara već su značajno napredovali u izgradnji tih konstrukcija za postavljanje solarnih elektrana. To se trenutno radi, je li tako u Željezari? Jeste, pa u Željezari se trenutno to radi. Stalno u tim poslovnim procesima se trudimo da se to unapređuje. Takođe, pošto se ovdje radi o stotinama novih megavata i solar gradnje će se brzo obučiti da radi ove solarne elektrane na zemlji. Takođe, očekujemo da ostali dijelovi elektroprivrede se bave tom djelatnošću, jer naša poslovna politika je sljedeća. Prva poslovna politika je bila proizvodi gdje trošiš. To je ovaj projekti 3000 plus i 5000 plus. Druga poslovna politika je da kad imamo sunca, ne smijemo da potrošimo kap vode za proizvodnju električne energije. I da se ta hidroenergetska infrastruktura koristi za priključenje solarnih elektrana. I sad smo u snažnom zamahu za izgradnju tih solarnih elektrana. To je projekt, mi planiramo da napravimo preko 800 megavati solarnih elektrana. Znači, bit će dovoljno posla za sve u elektroprivredi i ako se bude razvijalo kao što smo planirali, možemo očekivati i nova zapošljavanja, otvaranje novih rentabilnih radnih mjesta. Sve to vuče jedno drugo, takođe i privatne kompanije, oni se angažuju njihove mašine da sređuje to zemljište, da prebacaju konstrukcije, čitavi lanac se pokreće. I osim toga, ovih dana bi trebala grupa inženjera da dođe sa investitorom, gospodinom Šamisom, 8B Capital kompanijom, pa čak očekujemo da će se pokrenuti i Čeličana i Kovačnici, da će željezara ponovo moći da proizvodi i prerađuje čelik. Ali, kažem, ima dovoljno posla i bez te investicije. Eto, pomenuli ste Sunčani grad u Nikšiću. Šta se dešava kada govorimo eto, u tom projektu? Ima li nekih novina? Pa, što se tiče Sunčanog grada, mi smo imali konkurs o izradi idejnog arhitektonskog rješenja i zaista su bili sjajni radovi. To je projekat koji se zajedno realizuje sa opštinom Nikšić. Mi očekujemo do kraja ove godine da će, pošto sam informisan dobro od gradonačelnika Nikšića, da će do kraja godine biti raspisan javni poziv za izgradnju velikog tržnog centra, a znamo da ima značajnih interesenata i očekujemo da počne ta investicija, a onda ćemo izvršiti valorizaciju i ostalog prostora, jer svi ti prostori na području Sunčanog grada su ušli u prostorni plan opštine Nikšić koji je usvojila i vlada Crne Gore. Znači i za Sunčani grad i to će se realizovati, ali logika nam je bila neka prvo počne da se radi tržni centar, pa ćemo onda početi da radimo ostale poslovne i stambene objekte. Mi planiramo da osim sa opštinom Nikšić postignemo dogovor i sa nadležnim ministarstvima prosvete, zdravstva, ministarstvo unutrašnjih poslova, da u tom Sunčanom gradu zajednički gradimo stanove za radnike koje rade, da kažem tako, u državnoj administraciji. Naravno, bit će stanova i za tržište i Sunčani grad ćemo da realizamo. Nažalost, sad kad gledamo, mi bi svi voljeli da je to brže. Ali sad kada se okrenemo, bez obzira na sve probleme koje smo imali i sa kojima je javnost bila upoznata, mi smo dosta uradili, ostvarujemo dobre poslovne rezultate, nevjerovatne smo projekte pokrenuli i ovo nije ovo neka perspektiva za 5-10 godina. Vi znate koliko se pričalo o Komarnici, o Kruševu, a i tu idemo snažno u realizaciju. Mi smo potpisali sa državnom energetskom kompanijom Francuske, EDF-om, u memorandum o saradnji i mislimo da i to će se razvijati i taj hidropotencijal i njega nećemo
zanemariti u narednom periodu. Evo, ja bih mogao ovako čitav i dan da pričam. Imamo svega, čini mi se, još nekoliko minuta. Ja vas moram pitati, eto za kraj, imamo li, odnosno imali Elektroprivreda dugoročnu strategiju kada je u pitanju zelena energija? Pa ja sam upravo pričao, ovo je sve zelena energija. Strategija razvoja je jasna. Proizvodi gdje trošiš, koristite hidroenergetsku infrastrukturu da priključite što više solarnih elektrana, ta poslovna filozofija, kolokvijalno nazvana da ne trošimo kap vode za proizvodnje električne energije kad grije sunce. I naravno, intenzivan razvoj baterijskih sistema za skladištenje te energije. Jer ako mi sunčevu energiju proizvodimo od 10 do 16 časova, na primjer, a zna se da se gotovo najviše troši posle 16, pa tu koju proizvedemo tada, nju možemo da skladištimo u te velike baterijske sisteme i da zaista energetika i ova zelena tranzicija, nije to samo šansa velika za razvoj Elektroprivrede, ovo je velika šansa za čitavo društvo, za čitavu Crnu Goru. Ja sa mojim prijateljima kad sjedim i pričamo stalno o energetici i postavljam samo jedno pitanje. Koji to bolji proizvod i konkurentniji može da napravi Crna Gora od proizvodnje električne energije? Električna energija koju mi proizvodimo, ona je istog kvaliteta kao električna energija u Njemačkoj, Francuskoj, na berzama se odvija trgovina, strogo se poštuju ta pravila i to je takva šansa da za sve u Crnoj Gori da imamo jedan dobar proizvod, a što je strahovito važno, i da zaposlimo veliki, veliki broj građana Crne Gore. Hvala vam puno na odvojenom vremenu za jutarnji program Adria televizije. Hvala vama.